Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Kako je više puta istakao Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, bez razvoja privrede nema ni razvoja i prosperiteta opštine. Stoga je opština Stara Pazova pokrenula još jednu u nizu akcija kako bi izašla u susret domaćim privrednicima i pomogla im u razvoju i napretku. Reč je o deobi parcele 6 hektara za potrebe privrednika, koja će biti podeljena na više manjih parcela kako bi privrednici koji posluju u naseljima imali prilike da se šire van naseljenih mesta. Predsjednik Radinović je u razgovoru sa premijerom Aleksandrom Vučićem istakao i još jedan vid pomoći domaćim privrednicima, a to je da se privrednici uz pomoć opštine udruže i apliciraju za subvencije države za novozaposlene radnike. Kako je prepoznata u Srbiji kao opština sa velikim brojem uspešnih firmi i kompanija, upravo će Stara Pazova biti pilot projekat ovog vida pomoći domaćim privrednicima. Prvi sastanci na ovu temu bit će održani u julu mesecu kako bi već na jesen moglo da se krene u realizaciju. U akciji pojačane kontrole prometa akciznih proizvoda pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici pronašli su i zaplenili oko 1603 kg duvana. U pretresima više lokacija na području Stare Pazove, Inđije i Šida, po naredbama sudija za prethodni postupak, policija je oduzela oko 79 kg rezanog i 1523 kg duvana u listu. Vrednost zaplenjenog duvana se procenjuje na preko 1.240.000 dinara. Pronađene su i dve veće digitalne vage za merenje, dve električne mašine za sečenje duvana i naparivač. U saradnji sa poreskom policijom zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivična dela nedozvoljena proizvodnja i promet akciznih proizvoda i nedozvoljeno skladištenje robe, protiv 7 osoba bit će podnete krivične prijave nadležnim tužilaštvima. Zbog velikog broja pešaka i biciklista na ulicama, među kojima je i puno dece, apeluje se na građane, posebno na vozače motornih vozila, da poštuju sva saobraćajna pravila, a naročito ograničenje brzine kretanja svojih vozila. Prilikom radarske kontrole brzine, saobraćajna policija je juče u Sremskoj Mitrovici zaustavila vozača automobile marke BMW, koji je vozio brzinom od 139 km na čas, za 89 km više nego što je dozvoljeno zakonom. Protiv njega je podnet zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Zaprećena novčana kazna iznosi 100.000 dinara. Istog dana na autoputu je zaustavljen vozač Audija, strani državljanin, koji je vozio brzinom od 203 km na čas, za 83 km većom brzinom od dozvoljene. Prekršajni sud mu je izrekao novčanu kaznu od 100.000 dinara i zabranu upravljanja motornim vozilom na području Srbije u trajanju od 8 meseci. Šef misije Međunarodnog monetarnog fonda James Roof ocenio je da nema uslova da plate u javnom sektoru i penzije u Srbiji budu povećane ove i naredne godine. Zbog značajnog kašnjenja racionalizacije u javnom sektoru i smanjenja troškova zarada u javnom sektoru, i penzije napreduju sporije nego što je planirano. To ukazuje na zaključak ne samo da povećanje plata i penzija u 2016. ne dolazi u obzir, već i da ukoliko vlada ne identifikuje značajne nove fiskalne uštede, u ovom trenutku ne vidimo prostora za to ni u 2017. rekao je Roof u intervju za NIN. Na pitanje da li će MMF u razgovorima u Beogradu povodom završetka četvrte revizije tekućeg aranžmana sa Srbijom insistirati na povećanju cene struje, Roof je podsjetio da je predviđeno postepeno poskupljenje električne energije tokom nekoliko godina kao jedan od elemenata restrukturiranja elektroprivrede Srbije. Misija Međunarodnog monetarnog fonda danas je u Beogradu počela tehničke, a planirano je da poseta traje dve nedelje. Zvanični razgovori sa predstavnicima vlade Srbije i Narodne banke Srbije počeće u ponedeljak 13. juna. Na današnji dan 1999. godine Kumanovskim sporazumom okončana je NATO agresija na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. Usledile su kritike da je u pitanju kapitulacija, a general Branko Krga, koji je prisustvovao u potpisivanju, je gostujući u našem programu to demantovao. U to vreme načelnik Vojno-obaveštajne službe Vojske Jugoslavije Krga je ukazao da pripadnici vojske u delegaciji nisu samostalno odlučivali. Skupština Srbije i vlada SRJ su prihvatili
prihvatile plan Ahtisaari-Černomyrdin, a sporazum je u stvari preciziranje tehničkih detalja povlačenja jugoslovenske vojske i policije sa Kosova. U NATO agresiji je više od 2000 ljudi ubijeno, a oko 5000 ranjeno. Opština Stara Pazova obezbedila je sredstva za nabavku novih Nobelovih aparata za filtriranje vode koji su danas postavljeni u objektu Šoso Anton Skala i u objektu Bubamara predškolske ustanove Radost u Belegišu. Ovi aparati su ranije već instalirani u objektima predškolske ustanove Poletarac u Staroj i Novoj Pazovi, a danas su ove aparate dobili i objekti u Krnješevcima i Vojki. Nobelov Kolumbija aparat zasniva se isključivo na procesu mehaničkog prečišćavanja vode koji vodu iz vodovoda ili bunara transformiše u visoko kvalitetnu vodu za piće kako bi mališani pili kvalitetnu i zdravu vodu, istakao je prilikom primopredaje aparata Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. U petak 10. juna u Novim Banovcima od 9 do 13 časova zbog elektromontažnih radova struje neće imati potrošači koji su u ulici Školskoj. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Trgovački lanac Medius je uz pomoć sugrađana svojih potrošača uspješno završio još jednu humanitarnu akciju. Za lečenje Ivane Đorđević iz Starih Banovaca prikupljeno je 301.000 dinara od potrošača, a Medius je za ovu namenu uplatio još dodatnih 120.000 dinara. U Mediusu su uvek spremni da pomognu, zahvaljuju se svima koji su učestvovali u ovoj i u prethodnim akcijama i pozivaju da im se priključe i u narednoj. Završnom priredbom su se juče predškolci Poletarca oprostili od najbezbrižnijih dana u životu. U 43. generaciji predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi je bilo 9 predškolskih grupa. Na programu u pozorišnoj sali, koji je kao i prethodnih godina izazvao veliku pažnju i simpatije publike, pokazali su stečeno pozorišno i muzičko obrazovanje, negovanu kulturu govora i maštovitu igru, čime su potvrdili da su spremni za jesenje školske obaveze. Folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove organizuje ovog vikenda četvrte Steline dane manifestaciju ustanovljenu na znak sećanja na dugogodišnjeg člana ansambla Stelu Gundelj. Program počinje sutra uveče u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi koncertom nekoliko ansambala iz Srbije i Republike Srpske koji nose naziv Dukat, a u subotu će gosti Dukata biti članovi Novosadskog društva Svetozar Marković i Omladinskog tamburaškog orkestra društva Tomislav iz Golubinaca. Manifestacija Stelini dani je humanitarnog karaktera. Prethodnih godina su kupljeni aparati za Pazovački dom zdravlja, a ove godine će novčane priloge nameniti Nikoli Vulinoviću, momku iz Stare Pazove koji boluje od karcinoma karlične kosti. Sutra oblačno sa kišom, temperatura od 17 do 20 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje vesti. Hvala vam na pažnji.